program u sklopu projekta Sava Šumanović i evropski realizmi između dva svetska rata koji realizuje Galerija slika Sava Šumanović u saradnji sa spomen zbirkom Pavla Beljanskog i Galerijom Matice Srpske nastavljen je koncertom koji su priredili učenici od 1. do 6. razreda osnovne muzičke škole Filip Višnjić u sali Šeitske galerije. Prisutna publika uživala je u spoju likovne i muzičke umetnosti, a ovim događajem ujedno je nastavljena odlična saradnja dve ustanove. Pošto je izložba otvorena do 4. decembra, mi smo spremili razna i predavanja, edukativne likovne radionice, ali i dva koncerta, jedan večeras i jedan u novembru koji će održati učenici muzičke škole, tako da je ovo još jedno druženje sa našom vernom publikom i sa svim onim ljubiteljima i poštovacima umetnosti, kako Save Šumanović, tako i naših mladih umetnika, naših mladih talentovane dece. Ovom prilikom ja bih da se zahvalim osnovnoj muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu na lepoj saradnji koja traje i sigurna sam da ćemo i u budućnosti stvarati neke lepe programske manifestacije i zajedničke događaje. Bogatu paletu muzičkih dela mladi virtuozi pripremili su uz pomoć svojih nastavnika i ovim programom ujedno potvrdili da su odlično savladali gradivo prvog tromesečija i spremno dočekuju predstojeća takmičenja. Ove godine mislim smo primili 62 prvaka, dakle negdje kao i prošle godine, to je taj broj negdje oko 60, sve klase, svi instrumenti su popunjeni i da kažem spremno smo krenuli, pored svih novotarija koje su došle sistemskih, spremno smo krenuli na ovu školsku godinu i normalno radujemo se novim takmičenjima, izazovima, pre svega koncertima, jer to je svrha ovog školovanja. I ovim koncertom smo mi zaokružili prvo tromesečje i time smo vidjeli u stvari koliko smo napredovali ove školske godine. Za kraj je usledilo zajedničko fotografisanje, a prigodno iznenađenje za sve učesnike ovog koncerta pripremio je pesnik dečijih pesama Veselin Veljko Vučković iz Šida, koji im je poklonio po jednu zbirku svojih pesama.